Prema ovogodišnjem planu izgradnje kanalizacije u selima Paraćinske opštine u narednih nekoliko meseci trebalo bi da budu završeni radovi u gornjem delu Glavice, gde su trenutno obustavljeni zbog imovinskih odnosa. S obzirom na to da izgradnja kanalizacije isključivo od interesa žitelja trase koji usled gotovo svake kiše imaju probleme sa izlivanjem septičkih jama, normalno je očekivati saglasnost za nastavak radova kojima zajednica rešava upravo njihove probleme. Izgradnje mreže u Glavici deo je širog opštinskog plana izgradnje kanalizacione infrastrukture. To je samo nastavak izgradnje mreže u ovom selu i nastavak izgradnje mreže u selima Paraćinske opštine inače. Sad će više biti izgradnje kanalizacije u paraćinskim selima, pošto u gradu praktično završavamo izgradnju kanalizacije u ovoj godini, time što ćemo završiti jedan mali deo nedostajuće kanalizacione mreže u ulici Francuskoj. Posle toga više neće biti ni jedna ulica u zoni starog generalnog urbanističkog plana bez kanalizacije. Ostaje da naravno poslovi u prigradskim naseljima i u selima. U selima će biti dosta posla i ove godine, u prigradskim naseljima takođe, međutim u prigradskim naseljima je dosta problema sa imovinskim odnosima. Povodom bržeg sprovođenja zacrtanih planova izgradnje kanalizacije u prigradskim naseljima ili selima u kojima dalje radove sprečavaju imovinski problemi, predsednik opštine Paraćin uputio još jedan apel građanima koji žele brže rešavanje problema da se pojave pred imovinskom službom i daju saglasnost opštini da nastavi radove kojima se upravo rešavaju njihovi problemi. Inače, u programu vodovoda, pored nastavka radova u Glavici, su i Tekija i Šaludovac, mreža se gradi kroz glavnu ulicu u Striži, nakon čega će se krenuti sa izgradnjom i u Donjem Vidovu.